Iako je elektroenergetski sustav najkompleksniji i najvažniji sustav koji je ljudska vrsta osmislila, njegov stabilni pogon je vrlo jednostavno opisati. Potrošnja i proizvodnja u svakom trenutku moraju biti jednake. Tradicionalno, potrošnja je bila slobodna, a proizvodnja joj se prilagođavala. Danas se potrošnja sve više prilagođava proizvodnji. Naš domaćin je ujedno i naš sljedeći predavač. Predstavljam još jednom profesora doktora znanosti Hrvoja Pančića, redovitog profesora te predstojnika Zavoda za visoki napon i energetiku. Kako potrošači električne energije preuzimaju ulogu elektrana? Hvala na ugodnom predstavljanju. Evo, ja ću pokušati malo proširiti priču iz prethodnog predavanja dragog kolege Julija Domca. Kao što je rečeno u uvodu, elektroenergetski sustav je najkompleksniji sustav koji smo mi ikad napravili. Uistinu jest. I on je jako uspješan. Kad je od vas netko zadnji put bio doma bez električne energije? Jako rijetko, jel da? Možda u prosjeku 5 minuta godišnje svi mi, kad se zbrojimo, nismo imali napajanje električnom energijom. A za proizvodnju električne energije je potrebno neko gorivo. Tradicionalno to je bio neki ugljen, to je bila nafta, mazut, plin i slično. I potrebni su bili fizički vodovi da dovedu to električnu energiju do nas i potreban je bio jako veliki trud da proizvodnja i potrošnja u svakom trenutku, u svakoj milisekundi moraju biti apsolutno identični. Inače, frekvencija neće biti 50 Hz. Znate da je utičnica 50 Hz frekvencija, je li tako? Ja ne znam šta to znači tih 50 Hz, to možda samo Nikola Tesla mogao pojmiti u svojoj glavi, ali znam da mora biti 50 Hz. Ako proizvodimo više nego što trošimo, onda je iznad 50 Hz raste frekvencija. Ako trošimo više nego što proizvodimo, pada ispod 50 Hz, a mora biti 50 Hz u jako malim granicama oko toga. Jel? Tako da to, iako je vrlo, vrlo kompleksan sustav, relativno jednostavno je opisati kako on funkcionira i zašto on tako funkcionira. I unatoč tome, taj sustav naravno mora biti jako konzervativan, stalno dostupan svima. Ja mislim da prosječno kućanstvo plaća nekih koliko 200-300 kuna mjesečno za električnu energiju. Kada zbrojite vaše kućanstvo, koliko plaćate za komunikaciju, koja je, budimo realni, bežična, ne treba graditi tolike silne vodove, ne treba spaljivati plin i ugljen da se proizvode komunikacijski načini komunikacije, trošite vjerojatno oko 500, 800, 1000, 1000 i nešto kuna. Jel? Tako kad razmislimo, električna energija je jako, jako, jako jeftina. I svi je imamo, navikli smo imati i moramo je imati, inače njoj naši komunikacijski uređaj neće funkcionirati. Neki nisu svjesni, ali ako nemate električne energije, nemate ni vode. Ja sam jednom razgovarao sa tadašnjim direktorom vodovoda i odvodnje koji mi je rekao, pa lako vama kad nema struje, nije smak svijeta, ali kad nema vode, meni dođu svi novinari, pitaju zašto nema vode, onda su mu pukli cijevi u Zagrebu. To se počelo događati, ali ja rekao, pa ti si svjestan da ako nema struje da pumpe ti ne mogu raditi, pa nema ni vode u pipama ljudima. Jel? Tako da električna energija je apsolutno sve prisutna i mora biti sve prisutna. Ovo vrlo zorno prikazuje kako to funkcionira. S jedne strane sve ono što proizvodi električnu energiju, s druge strane sve ono što troši električnu energiju. I ja doma kad upalim klima uređaj, neka elektrana negdje mora početi malo više proizvoditi električne energije. Onda neki kažu smanjio sam razinu vode u rijeci Cetini jer sam upalio klima uređaj. Naravno, to je vrlo, vrlo mala količina električne energije s obzirom na tu elektranu. Šta god da smo radili u bilo kojem sektoru, promet, kućanstvo, industrija, bilo šta, električna energija mora biti u ravnoteži proizvodnje i potrošnje. S druge strane, odlučili smo već prije nekoliko desetaka godina zasigurno da ne želimo nastaviti sa termoelektranama na ugljen, da ne želimo koristiti naftu previše i da u principu bi bilo idealno da što prije u budućnosti imamo 100% obnovljive energente. Najbolji i jedini način u principu da se riješimo tradicionalnih goriva koje onečišćuju okoliš je elektrifikacija svega. Elektrifikacija grijanja, elektrifikacija hlađenja, elektrifikacija svih vrsta transporta,
ali naravno da električnu energiju dobivamo iz obnovljivih izvora energije. Ako i dalje dobivamo iz neobnovljivih, onda baš nema previše smisla ta priča. Obnovljivi izvori energije koje najviše, u koje se najviše uzdamo su vjetar i sunce. I oni su jako lijepi i dobri, međutim sunca ima kad ima, vjetra ima kad ima i tu nastaju određeni problemi. Da bismo uspješno vodili elektroenergetski sustav, vrlo je važno predvidjeti koliko će ljudi trošiti električne energije u kojem trenutku, ukupno na razini države, ne moramo za svako individualno kućanstvo, to nam nije toliko bitno. I ovdje imam primjer sa stranica Hrvatskog operatora prijenosnog sustava, zeleno je neki plan potrošnje energije, ovo su gigavati, odnosno gigavat sati, jer je satna razina, a crveno je ostvarenje. I vidimo, znači ova slika je uzeta u 17. satu, u nekom trenutku nismo u 17. satu ovoliko pogriješili, nego se ovaj crvena crta nije do kraja napunila, ali u principu vidite da mi jako, jako dobro znamo predvidjeti potrošnju električne energije i nećemo puno pogriješiti. Ali malo hoćemo, onda ćemo reći nekoj elektrani da malo više ili malo manje proizvodi električne energije kako bismo bili u kontinuiranoj ravnoteži. Spominjao sam vjetar i sunce. Vjetar puše kad puše, u našim krajima u principu dobar vjetar je uglavnom tijekom noći. Za sunce bi rekao možda da nekako sunce sija tijekom dana kada ljudi troše više električne energije i samim time je sunce kao relativno neupravljivi obnovljivi izvor energije tu možda u prednosti. Međutim, nije sve baš tako krasno. Mi u Hrvatskoj nemamo puno solarnih elektrana instalirano, pa sam zato uzeo primjer iz Kalifornije. Oni su i bili napredni, bez obzira na trošak njihovog napretka. I oni imaju jako puno električne energije koje proizvode iz solarnih elektrana. Ova slika prikazuje nešto što se zove net load. Net load je krivulja neto opterećenja. To je krivulja stvarnog opterećenja, znači stvarna potrošnja električne energije, minus proizvodnja električne energije iz neupravljivih obnovljivih izvora energije koji su vjerojatno u nekom sustavu poticaja, pa njihovu proizvodnju ne bismo smjeli smanjivati ni na koji način. Pa zato vidite da, iako je očekivano da je potrošnja električne energije tijekom dana relativno visoka, trebali biti ovako negdje, da je ta neto potrošnja u principu jako niska. Zašto? Upravo zbog solarnih panela koji proizvode jako puno električne energije u tom dijelu svijeta, u tom dijelu SAD-a. I sad, to izgleda fenomenalno, je li tako? Imamo visoku potrošnju i tijekom visoke potrošnje u principu imamo visoku proizvodnju solarnih panela. Međutim, u nekom trenutku sunce prije ili kasnije mora zaći. Nije za uvijek sunce, nismo na sjevernom polu, u nekim dijelovima godine, jel? Tako da u principu, kad zalaze sunce, ova krivulja neto opterećenja strašno strmo raste. I to znači da one naše elektrane koje uravnotežuju sustav koji proizvode točno električne energije koliko se troši, moraju jako, jako brzo povećati svoju proizvodnju. To standardnim elektranama, recimo termoelektranama, nije baš tako jednostavno, a osobito zato što je potrošnja ovdje bila jako, jako niska. Pa smo možda čak neke od tih termoelektrana i ugasili. A termoelektrana na ugljen ne mogu baš upaliti za 5 sekundi. To traje neko vrijeme i košta jako puno. Pa ovdje piše non-dispatchable, znači ova je neka minimalna potrošnja u sustava koja bi morala biti da bi minimalna potrošnja sustava koja mora biti bez da počnem gasiti jedinice koje ne bi trebao gasiti i koje su mi jako potrebne već u ovom trenutku da zadovolje ovaj veliki porast potrošnje, neto potrošnje električne energije. Pa vidite da i ova krivulja došla ispod toga, pa su onda morali neke od ovih proizvođača električne energije smanjivati, što nije baš nešto što su željeli raditi. E sad, kako se tu uklapaju kućanstva, odnosno potrošači električne energije? Pa uklapaju se tako da s jedne strane u sustavu više nemamo toliko upravljivih elektrana, u smislu plinskih elektrana, u smislu termoelektrana ugljen, jer niti ne želimo ih imati, a njima smo rješavali ove male razlike
u potrošnji električne energije u odnosu na predviđanje. I sada imamo još manje tih takvih elektrana upravljivih, a s druge strane, ove razlike bi možda mogle biti veće, jer dodatno nam nije baš, ne možemo baš sa 100% sigurnošću predvidjeti proizvodnju iz sunca ili iz vjetra. Tako da sa smanjenom količinom upravljive proizvodnje imamo puno veću nesigurnost u neto potrošnji koju moramo pratiti. Tako da ono što moramo napraviti, a pazite, elektronski sustav je jako konzervativan i mora biti konzervativan, mi ćemo u potpunosti promijeniti paradigmu i reći ćemo, ok, proizvodnja mora biti obnovljiva, velika većina toga, imamo mi i elektrane na biomasu i bioplin koje su upravljive, a obnovljivi su izvor, tako da nemojte me krivo shvatiti da imamo samo vjetar i sunce. Mi jednostavno moramo potrošnju staviti u centar i potrošači su ti koji će barem donekle uravnotežavati sustav, odnosno slijediti krivulju proizvodnje iz neupravljivih obnovljivih izvora energije. Pa onda primjerice, kako možemo utjecati na ovaj tu problem koji sam ovdje staknuo, pa ako doma imamo solarne panele, ako doma imamo neki, recimo, baterijski spremnik energije, Tesla Powerwall, možda se čuli za to, ono što ovako izgleda neka krivulja tijekom radnog dana, vjerojatno relativno malo trošimo električne energije kada nismo doma, barem ovi koji idu na posao, i onda kasnije ta potrošnja značajno poraste kada se vratimo doma i u principu tijekom te niske potrošnje naši solarni paneli proizvode relativno puno električne energije jer je to tijekom dana, od popodne, 1, 2, 3 popodne i tada je ideja da se kućna baterija puni električnom energijom i da se prazni navečer kada naša potrošnja poraste. Time bi kućanstva i bilo kakvi drugi potrošači električne energije, bilo koje zgrade praktički, sudjelovali da ovdje malo povećaju potrošnju, jer pune baterije i manje proizvode, manje daju u mrežu iz solarnih panela, a ovdje će manje trošiti jer dio njihove potrošnje dolazi iz vlastitih baterija, ne vuku tu električnu energiju iz mreže. To je u principu taj koncept koji je nama tu relevantan. E sad, koji su to uređaji osim solarnih panela i baterija koji mogu sudjelovati u tome? Iskreno rečeno, baterije nisu baš jeftini uređaji i realno meni doma ne treba, jer itko od vas doma treba veliku bateriju. Znači, ona će mi jedino služiti tome da smanjuje moj račun za električnu energiju, ali ne treba me ničim drugim. Međutim, postoji već uređaj u našim kućanstvima koji su svoje vrsne baterije, nazovimo ih tako. Recimo, ova prostorija je spremnik energije također. Neke toplinske energije. Kada je vani jako vruće, kada je 8 mjesec, kroz ove prosjeke puše hladan zrak. I na taj način se mi hladimo i ugodno nam je. Međutim, ako nedostaje električne energije u sustavu, neko bi mogao reći, pa dobro, ajmo smanjiti puhanje hladnog zraka tako da trošimo manje električne energije, kada bi, naravno, ovo hlađenje bilo električno, jel? Tako da, na taj način možemo smanjiti potrošnju i izravno sudjelovati u uravnoteženju sustava, međutim, iskreno nije baš da želim da mi neko gasi klima uređaj krajem 7. mjeseca, pa da mi svi ovdje umremo od vrućine, jel tako? Ali ako mi neko smanji puhanje za 30% na 5 minuta, to nije toliki smak svijeta, odnosno ideja je da niko od nas ne primijeti da se smanjilo puhanje, jer je to relativno kratkotrajno, a u Hrvatskoj ima jako puno klima uređaja, koji su vjerojatno većinom u pogonu negdje tako u 7. mjesecu, pa kad bi svaki taj klima uređaj smanjio svoju snagu za 20% na 5 minuta, nitko ne bi ni primijetio, a na taj način bismo značajno mogli smanjiti potrošnju energije u cijelom sustavu. Dakle, u principu svaki toplinski spremnik energije, svugdje gdje nešto grijemo ili hladimo, bilo da su to prostorije, bilo da je to frižider, bilo da je to zamrzivač, bilo da je to električni bojler, je jako dobar za takozvani odziv potrošnje. A zanimljivo je što ti uređaje već postoje kod nas doma. Ne trebamo ih kupovati. Ne trebamo poput baterije kupiti nešto skupo što meni realno ne treba u životu. Frižider mi treba prvenstveno da mi se namirnice ne bi
pokvarile. E sad, ovo je jedan primjer kako funkcionira frižider. Znate koliko frižider troši električne energije? Koliko vata? Kilovata, megavata? Hoće neko reći neki broj? 500 čega? 500 vata. To je bio dosta veliki frižider. Ja, ono, čovjek pomisli da frižider dosta troše puno električne energije, ali u principu ne baš. Stotinjak vata, možda 120, on je malo veći dvokrilni, 120 vata električne energije i to samo dok je upaljen kompresor. A kompresor je upaljen dok se hladi unutrašnjost tog frižidera. Frižider funkcionira na način da ima neku maksimalnu i minimalnu temperaturu. Vi možete tamo namjestiti da bude malo iznad sve skupa ili malo ispod sve skupa, jel? Tako da kada se dosegne maksimalna temperatura unutar tog frižidera, upali se motor, kompresor i krene se hladiti unutrašnjost frižidera. I po ovoj krivulja ne mora biti ovako ravna, linearna, može biti malo grbavija od toga, ali u principu u ovom dijelu troši se električna energija. I kada se dovoljno rasladi unutrašnjost, rasladi se za nekih stupanje ili stupanje pol ili koliko već, dosegli smo minimalnu temperaturu, kažemo ok, sad je malo prehladno, nećemo da nam se smrznu hrenovke koje imamo u frižideru, nego želimo da bude hladno, ali ne jako hladno. I onda se ugasi kompresor, onda se polako s vremenom opet temperatura raste, ovisnosti koliko često otvaramo frižider, zatvaramo itd. Tako da, frižider, iako troši samo 100 vata, recimo kućni frižideri, ali ima ih jako puno, vjerojatno ih ima u Hrvatskoj neko 5 milijuna, ko zna koliko ima frižidera u Hrvatskoj. Čak i ne ulazimo u one velike frižidere u trgovačkim centrima, supermarketima itd. Tako da, dok trošim električnu energiju, ako ima manjka energije u sustavu, moj frižider može prestati hladiti i na taj način pomoći sustavu. Ako se to dogodi u ovoj točki, onda će temperatura polako početi rasti, ali čim dosegnem tu maksimalnu temperaturu, ne želim da mi se hrana pokvari. Znači, ja želim i dalje da je moja temperatura uvijek između maksimalne i minimalne. To je recimo 4 i 5 stupnjeva Celzijusa. Tako da, što sam niže na ovoj krivulji, ako prekinem potrošnju električne energije, odnosno rad kompresora, to dulje moj kompresor može ostati ugašen i dulje mogu dati odziv potrošnje i sudjelovati u uravnoteženju sustava. Također, ako imamo viška energije u sustavu i nalazimo se negdje na ovoj točki, kompresor se može upaliti i umjesto da se nastavi grijati polako jer je kompresor ugašen, kompresor kad se upali, počne se polako spuštati temperatura. Znači, apsolutno nikakav nije narušen komfor korisnika, temperatura i dalje mora biti unutar ove granice, samo ne mora nužno ići ovako cik-cak od ruba do ruba, nego na neki drugi način u ovisnosti o potrebama sustava. I na taj način naša kućanstva će sudjelovati u odzivu potrošnji, u uravnoteženju elektroenergetskog sustava i u praćenju proizvodnje iz vjetroelektrana, solarnih panela itd. Na ovaj način funkcionira bilo koji drugi toplinski spremnik energije, bojler, frižider, klima, uređaj, bilo što. Međutim, mi već imamo odziv potrošnje. Litko od vas čekao 9 na večer je sad po zimi da upali veš mašinu ili stroj za pranje posuđa ili tako nešto. Znači, mi smo potaknuti, ok, to rade možda roditelji vaši pa im se vi malo smijete i tako dalje, ali nećete zadugo s novim cijenama električne energije, se ni vi smijati. Kad vi budete vlasnici svojih stanova i kuća, cijena energije će biti puno više nego danas, kako stvari stoje. Ali u principu, 22 lipe je do sad bila niska tarifa, sama energija, a 46 lipa viša tarifa u ovisnosti koja je vaš opskrbljivač, što je tržišna kategorija. Znači, više nego duplo veća razlika u cijeni, tako da kad, ako pričekate 9 ili 10 na večer, ovisno je li zima ili ljeto, i tek onda pokrenete veš mašinu ili sušilicu ili što već, nešto ćete definitivno uštedjeti, a realno nećete narušiti svoj komfor previše. Znači, bitno vam je da je ujutro nešto oprano ili osušeno ili šta već. Tako da, samim time što imamo dvotarifni sustav, noćnu i dnevnu tarifu, mi već imamo neki implicitni odziv potrošnje.
Ali to je vrlo starinski sustav koji je bila ideja samo da povećamo potrošnju po noći, koja je jako niska, i smanjimo potrošnju po danu, osobito na večer oko 7-8 sati, koja je vršna, odnosno visoka. To je bila ta ideja. I da bar poneko promijeni svoje ponašanje. Međutim, danas nije to nužno tako. Nije nužno uvijek električna energija skuplja po danu, jeftinija po noći. Tako da ono što ćemo vjerojatno imati u nekoj budućnosti su neke dinamičke tarife gdje će se cijena mijenjati iz sata u sat ili iz 15-minutnog razdoblja u 15-minutno razdoblje. Ali malo baš nema smisla da ja na svom mobitelu tamo palim vješ mašinu, gasim cijelo vrijeme. Ideja je da postoji sustav koji će to automatski sve raditi za vas bez narušavanja vaše komfora, a vi ćete dobiti manji račun za električnu energiju iz tog razloga. To je cjelokupni koncept. E sad, naravno, tu je potrebna jaka informacijsko-komunikacijska infrastruktura. To nije jednostavno, sve te uređaje povezati, to su uređaje raznih proizvođača, koriste razne softvere. Nije to baš jednostavno. Znači, imamo li potrebnu infrastrukturu za to? Postoji li dovoljno koristi za pružatelje odziva potrošnje? Trenutno nema. Jer na računu za 250 kuna za električnu energiju, ako ja mjesečno mogu uštediti 2 kune, nikog to ne zanima, iskreno rečeno. Ali srećom, struja će poskupiti, tako da će nam postati isplativo, možda u nekom trenutku. Jesu li postojeća tržišta i tarife poticajne za odziv potrošnje i što treba mijenjati? Pa vjerojatno treba mijenjati način sudjelovanja kućanstava, koji sad aktivna kućanstva trebaju postati, umjesto pasivnih potrošača električne energije. Kako mi to radimo na fakultetu? Pa mi smo napravili laboratorij koji se zove Demand Response Living Lab, odnosno laboratorij gdje testiramo stvari, gdje smo kupili veliki broj tipičnih kućanskih uređaja koji svi imaju mogućnost spajanja na Wi-Fi. Svaki od njih ima neku svoju aplikaciju, pa imate perilicu rublja, sušilicu rublja, ovo je indukcijska ploča koja je spojena Bluetoothom sa NAP-om. Jedina mikrovalna u Hrvatskoj, znate da ima mikrovalna sa Wi-Fi, ne znam čemu, šta će mikrovalna i Wi-Fi, ali uistinu jedna postoji takva. Pečnica, tu unutra je bojler, rasvjeta je upravljiva, to je manje prikazuje i više, frižider, naravno, televizor, ovo je usisivač, ovo je ovlaživač zraka, ovo je perač poda, dakle u principu jako puno uređaja koji su pametni i koji bi se trebali nalaziti u kućanstvima budućnosti. Naravno, tako kućanstvo treba imati i solarne panele kao što mi imamo i punionicu za električna vozila, iako ovo je punionica od 50 kW, to doma vjerojatno nećete imati od 50 kW, nego malo manju. I tamo to naravno koristimo svakodnevno, gledamo ponašanje, razvijamo metodu umjetne inteligencije da predvidimo ponašanje korisnika tog kućanstva, to nije kućanstvo jer nije doma, ali je kod nas na radnom mjestu. Tako da u principu na taj način promišljamo kako će se aktivno kućanstvo budućnosti integrirati u ta energetska tržišta i energetske tokove. Eto, ja se ispričavam, nadam se da nisam bio predug, hvala vam na pažnju.